Dan nakon što je poslanica Jevrosima Pejović isključena iz pokreta Evropa Sad, oglasila se njena koleginica Radinka Činčur. Njih dvije dijele stavi nisu podržale sastavljanje vlade i skupštinske većine. Ipak, isključena je samo Pejovićeva. To što ja nisam isključena doživljavam kao još jednu vrstu pritiska i manipulacije od vrha PES-a. I dalje mislim da je Crnoj Gori neophodna stabilna vlada koju bi podržalo najmanje 49 poslanika, koja bi bila spremna za reformske procese i uspostavljanje vladavine prava. Reagovali su iz pokreta Evropa Sad, optužujući poslanicu Činčur da, kako su naveli u saopštenju, po dogovoru s nalogodavcima šteti svojoj partiji. Iz PES-a ponavljaju da uvažavaju različito mišljenje, ali da se odluka većine mora poštovati. Istog stava je i novinar Nikola Marković, koji nema dilemu da bi poslanice Činčur i Pejović trebalo da vrate mandat. Da li mislite da bi one osvojile tih 10.000 glasova otprilike koliko je treba? Pa ne bi. One su tu zahvaljujući prije svega popularnosti u tom trenutku gospodina Spajića. Ova situacija, bilo je sličnih i ranije, nam pokazuje da ideja otvorenim listama prije ili kasnije mora da se realizuje u Crnoj Gori, a to je da mi kao građani direktno odlučujemo kojeg ćemo poslanika da biramo, jer mi sad biramo partije. Marković vjeruje da bi u skorijoj budućnosti Spajić mogao da sastavi vladu. Po mojim informacijama, juče i prekjuče imao značajne sastanke i u tom kontekstu ja tumačim i ovu činjenicu da je gospodin Zenka dio kluba, albanskog kluba sa gospodinom Đeljašajem, dakle nije više ni formalno vezan za DPS, što omogućava da se ispuni onaj uslov koji su tražile demokrate, a to je da neće niko ko je u nekom savezu sa DPS-om. Da li ta situacija odgovara demokratama, danas nismo uspjeli da saznamo. Poslanik Demokratske Crne Gore, Boris Bogdanović, kazao je za Dan da oni ne opstruiraju pregovore o formiranju vlade i da su čvrstog stava da nikad neće ući u bilo kakvu saradnju s DPS-om.